Pred sudskim vijećem kojim predsjedava Siniša Vazić u Apelacionom sudu Beograd 21., 22. i 23. aprila bit će održana javna rasprava u predmetu Jurišić, saopšteno je iz fundacije Istina, Pravda, Pomirenje. Nepravomoćnom presudom Vijeća za ratne zločine Okružnog suda u Beogradu Ilija Jurišić je zbog, kako se navodi u presudi, upotrebe nedozvoljenih sredstava borbe osuđena 12 godina zatvora. Na tu presudu žalbe su uložila oba Jurišićeva advokata, ali i Tužilaštvo za ratne zločine Republike Srbije.